ko stoji iza inicijative za ukidanje OHR-a. Vodi se burna rasprava, sve počelo iz Pariza. Administracija Europske unije prije 30 dana započela je razgovore oko statusa Ureda visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu, saznaje portal Istraga. Na stolu su tri opcije: smanjenje ovlasti OHR-a, izmještanje OHR-a i zatvaranje Ureda visokog predstavnika, potvrđeno je za ovaj portal iz više diplomatskih izvora. Prema istim izvorima, zvaničnici Europske unije zadužili su Francusku da pripremi materijale koji bi potom bili dostavljeni svim članicama Vijeća za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini. Tokom prvih razgovora sam visoki predstavnik Christian Schmidt bio je izopšten iz cjelokupne priče. Tek nakon insistiranja, Schmidt je uključen u ove razgovore. Nakon što su saznali za ovaj plan, Amerikanci su se oštro usprotivili, nakon čega su razgovori usporeni, ali Evropska unija, a naročito Francuzi, ne žele odustati, rekao je za portal Istraga jedan od izvora bliskih OHR-u. Priču o zatvaranju OHR-a inicirao je srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić, koji je u aprilu tokom posjete Parizu o tome razgovarao sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom. Tada je službeno objavljeno da su se Vučić i Macron dogovorili da će u naredna dva mjeseca potpisati ugovor o nabavci, odnosno isporuci francuskih borbenih aviona Rafale. Dan nakon Vučićeve posjete Parizu u Francusku je otputovao i predsjednik RS-a Milorad Dodik. Nakon sastanka Dodik je rekao da je u Parizu razgovarao s ljudima iz različitih djelatnosti te da postoji interes za odnose sa RS-om, a najviše u dijelu privrede i kulture. Podsjećamo šta je Dodik za RTRS 11. aprila ove godine izjavio. RS je stabilna, posvećena miru i razvoju. RS nema namjeru za bilo kakvu destabilizaciju koja bi vodila nasilju. S druge strane, ima namjeru da očuva svoje političke stavove i pozicije i od toga neće odustati. Ključno pitanje je bilo šta mi vidimo u Evropskoj uniji. Ovdje se širi priča kako je Balkan sljedeće žarište sukoba. Dodik je izjavio da ih je uvjeravao da nema elemenata za tako nešto, da je to čista propaganda nekih zapadnih krugova koji žele da to prikažu na taj način. Upravo je na Vučićevim i Dodikovim sastancima sa francuskim zvaničnicima i privrednicima lobirano za zatvaranje OHR-a, što je kasnije rezultiralo i zvaničnim pokretanjem priče o statusu OHR-a na nivou Evropske unije. Ovo nije prvi put da Francuzi pokreću priču o zatvaranju OHR-a. Podsjećamo, 2010. godine Wikileaks je objavio dokument prema kojem je Francuska u novembru 2009. godine zatražila zatvaranje OHR-a, čemu su se Sjedinjene Američke Države oštro suprotstavile. Kako se navodi u tada objavljenom dokumentu, Francuska je željela vidjeti prijenos ovlaštenja na novi tim Evropske unije u novembru, kao i približavanje Europi kako bi se potaknuli Bošnjaci da nastave s napretkom u potrebnim reformama. Sada je skoro identična situacija, s tim da i u Briselu postoje snage koje se zalažu za najmanje reduciranje ovlasti OHR-a, navodi drugi diplomatski izvor. Već dugo, prema informacijama portala Istrage, postoji sukob na relaciji Sjedinjene Američke Države i Evropska unija kada je u pitanju status OHR-a. Zbog različitih stavova o OHR-u pogoršani su i odnosi američkog ambasadora u Bosni i Hercegovini Michaela Murphya i ambasadora Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johana Sattlera. Lendo zabrinut zbog odsustva reakcije na Vučićeve ambicije prema imovini Bosne i Hercegovine. Krenule su prve reakcije na izjave Aleksandra Vučića koje pokazuju pretenzije prema državnoj imovini Bosne i Hercegovine. Oglasio se potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Refik Lendo. Duboko me zabrinjava odsustvo reakcije vlasti i nadležnih koji su u obavezi da štite teritorijalni integritet, suverenitet i nezavisnost države.
rasprave. Posebno odsustvo reakcije zabrinjava radi činjenice da raspravu o državnoj imovini Bosne i Hercegovine vode predsjednik Srbije i diplomatski predstavnici prijateljskih, ali ipak stranih država, navodi Lendo. Podsjetio je kako je Ustavni sud Bosne i Hercegovine u odluci u predmetu U-1/11 utvrdio da je država Bosna i Hercegovina jedini titular prava vlasništva nad državnom imovinom, da je državna imovina sredstvo provođenja javne vlasti i da se pitanje državne imovine može urediti samo isključivo zakonom usvojenim u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Svesrpski sabor usvojio je deklaraciju koja u sebi sadrži pravne i političke alate kao podlogu ideološkim teritorijalnim i historijskim pretenzijama srpske nacionalne politike protiv teritorijalnog integriteta, političkog suvereniteta i nezavisnosti drugih država i naroda, dodaje Lendo. Iz sadržaja deklaracije izvodi se stvarna i neposredna opasnost koja se ogleda u jasnim instrukcijama i otvorenoj podršci Srbije vlastima entiteta RS da nastave sa podrivanjem Dejtonskog sporazuma i urušavanju ustavnog i pravnog poretka države Bosne i Hercegovine. Da su izjave o miru i poštivanju Dejtonskog mirovnog sporazuma sadržane u deklaraciji samo prazne floskule bez sadržaja i namjere, te da će srpska nacionalna politika krenuti u realizaciju deklaracije, svjedoči i jučerašnje otvoreno i neposredno miješanje Aleksandra Vučića i premijera Srbije Miloša Vučevića u pitanje državne imovine Bosne i Hercegovine. Uoči godišnjice žive lomače u Višegradu, preko 60 Bošnjaka živo spaljeno. Pripadnici srpskih vojnih jedinica 14. juna 1992. godine u kući Zeba rođene Omeragić, Sumbule, poznate kao Živa lomača, ulica Pionirska, Višegrad, zatvorili su preko 70 civila Bošnjaka i žive ih zapalili. Živu lomaču preživjelo je 8 Bošnjaka. U znak sjećanja na žrtve, udruženje Žena žrtva rata će 15. juna u 11:30 sa preživjelim žrtvama, članovima porodica živo spaljenih civila Bošnjaka, obilježiti živu lomaču Pionirska i poslati poruku izvršnoj i zakonodavnoj vlasti Bosne i Hercegovine, tužilaštvu Bosne i Hercegovine i Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove, saopšteno je iz udruženja Žena žrtva rata, Međunarodnog krivični sud za bivšu Jugoslaviju. Spaljivanje ljudi u Pionirskoj proglasio je zločinom protiv čovječnosti, koji je imao oblik ubistva, okrutnog i nehumanog postupanja, istrebljenja izvedenih s predumišljajem i proračunatošću, te osudio Milana Lukića na doživotnu kaznu zatvora, Sredoja Lukića na 27 godina zatvora, a sud Bosne i Hercegovine Radomira Šušnjara na 20 godina zatvora. Određen pritvor Elvisu Selimoviću, narušavao mir građana, prijetio porukama. Općinski sud Tuzla prihvatio je prijedlog postupajućeg tužioca i odredio mjeru jednomjesečnog pritvora za Elvisa Selimovića iz Tuzle zbog postojanja osnovane sumnje da je u sticaju počinio krivična djela, nasilničko ponašanje, sprečavanje službene osobe u vršenju službene radnje i ugrožavanje sigurnosti. Selimović je osumnjičen da je u Tuzli 8. juna ove godine naročito drskim i bezobzirnim ponašanjem u alkoholisanom stanju ugrožavao mir građana i pritome pričinio štetu na jednom servisu za automobile, jednom automobilu, a načinom vožnje automobila po gradu ugrožavao druge učesnike u saobraćaju. Također osumnjičen je i da se oglušio o jasne naredbe policijskih službenika prilikom njihove intervencije po prijavi građana, te je bježao i prijetio policajcima, a dan prije ovih događaja koristeći Viber uputio ozbiljne prijetnje jednom muškarcu i njegovoj supruzi, navode iz tužilaštva Tuzlanskog kantona. Selimovića su tokom iste noći uhapsili pripadnici jedinice policije za specijalnu podršku MUP-a Tuzlanskog kantona. Istražitelji odjeljenja kriminalističke policije policijske uprave Tuzla su obavili uviđaj na terenu potrebne pretrese, te su nakon
nakon kriminalističke obrade uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu osumnjičenog predali u nadležnost tužilaštva, istaknuto je iz tužilaštva Tuzlanskog kantona.